Mi smo, naravno, s našim prijateljem iz Međusislamske zajednice Bihać već razgovarali o projektu nove zgrade Međusislamske zajednice Bihać, koji bi imao svoje i prateće objekte u smislu edukativnom, koji je itekako vrlo značajan i bitan u ovim današnjim okolnostima. I kao takav, Međus se ističe prvenstveno na Unsko-sanskom kantonu sa jednim vrlo, vrlo kvalitetnim projektom za 2017. godinu, koji, evo, sada smo razgovarali na način kako da isfinansiramo u fazama. Mi kao vlada kantona ćemo stati za ovog projekta u onom domenu kako smo i razgovarali i dogovarali. Dakle, ovdje sada postoje te, da kažem, administrativne barijere u smislu dobijanja potrebnih dozvola da bi se moglo krenuti u realizaciju projekta, i tada smo kazali da ćemo platiti sve ove dozvole koje su nužne da bi se dobila građevinska dozvola, da bi se krenulo u raspisivanje javnog poziva za početak izgradnje ovog vrlo, vrlo značajnog objekta koji će u svom sastavu imati i amfiteatre i, naravno, učionice onog edukativnog karaktera, a naravno u planskim aktivnostima Međusislamske zajednice Bihać je u dogledno vrijeme i otvaranje odjeljenja predškolskog odgoja i obrazovanja, i to je naravno za svaku pohvalu. Mi smo programu utroška granta za vjeru za 2016. godinu planirali 31 maraka za Međusislamske zajednice Bihać, upravo za plaćanje svih ovih, da i tako nazovem, dadžbina prema i gradu Bihaću i prema normativima koji regulišu tu oblast. Nije došlo do realizacije, prethodni ministar nije isti sistem, odnosno nije odluku uputio da se kao trezorski tako tretira, ali evo, mi ćemo sutra razgovarati o novom programu utroška i obezbijeti ta sredstva, jer ukoliko, dok se ne završi ta faza dobijanja značajnih dozvola da bi se dobila građevinska, ne može se onaj provesti u daljnji korak dok se ne uplate ta financijska sredstva. Tako da mi ćemo, i tada smo kazali i sada smo to usaglasili na ovom sastanku, to ćemo vrlo brzo rješavati u narednih 4-5 dana, da naravno ispred Međusa mogu da bi građevinsko dozvolu. Premijer kantona nam je učinio zadovoljstvo što je posjetio zvanično Međusislamske zajednice Bihaća i što smo imali priliku da određene tekuće programe koji su u fazi realizacije na području našeg Međusa prezentiramo vladi Unsko-sanskog kantona. I drago nam je što imamo svojevrsna obećanja od premijera da će se one uključiti u određene aktivnosti koje se evidentno odvijaju na području Međusislamske zajednice Bihaća. Ono što je od gorućeg značaja, rekao bi, za cjelokupnu islamsku zajednicu na ovom području jeste izgradnja edukativno-poslovnog centra i administrativnog centra Međusislamske zajednice Bihać. Nažalost, imali smo takvu situaciju da čak godinu dana nam je trebalo da dobijemo urbanističku saglasnost, prije nekih dana je i taj postupak završen i sad smo u fazi da pribavimo građevinsku dozvolu kako bismo mogli u toku ove građevinske sezone otpočeti sa radovima. Projekcija, ako Bog da, dok traje ova građevinska sezona, da se završe oni grubi radovi, otprilike finansijska konstrukcija za takve radove je obezbijeđena, i drago nam je što je premijer pokazao spremnost i vlada kantona pokazala spremnost da će se uključiti u narednih 10 dana sa određenim sredstvima kako bi pomogli ovaj projekat, imajući u vidu značaj islamske zajednice koju ona ima svakako u društvu, i vjerujem da ćemo, ako Bog da, sa izgradnjom tog administrativno-poslovnog centra Međusislamske zajednice Bihać dobiti jedne kvalitetnije pretpostavke za još kvalitetniji rad, i da ćemo dobiti svojevrsni zamah da se suočimo sa izazovima današnjeg vremena na kvalitetniji način.